Debeli. Žule Stojković. Pitbull. Branko Jovičić. Tarzan. Hajde. Malen. Može dalje. Idi dalje, idi dalje, to sam ja. Liverpool. Pavko. Sunce. Sup. Šutira od svakut. Tehničar. Ben. Veseli. Iskustvo. Milijaš. Mrtva šanca. Vujadin Savić. Rusija. Čauš. Nije, zavolo. Lijeva noga. Roda. Kauboj. Simki. Playboy. Čauš. Zamalo. Onaj drugi. Ne znam drugi. Znaš, dobro. Reflekse. Olimpijakos. Sa igrač. Ben. Playboy građa, Rusija. Molim? Playboy građa, Rusija. Sad bi trebao reći ti, ali ne. Najbolja građa. Čauša. Cowboy. Simtje. Denis Napast. Banja Lučki Dijamant. Babara. Ne. Drugi. Jer on iz Banja Luke. Imamo još jednog iz Banja Luke. Bosanski Dijamant. Supa. Ne. Zezno. Najmlađi. Najmlađi. Mirna završnica. Obrijana glava. A Jovelja. Tarzan. Ajdin. Pitbull. Pitbull. Brago. Noćna mora Liverpool, ajde. Pavkov. Golman. Najmlađi, ajde. Sale. Dead. Ponovi. Reci šta misliš. Leva noga, majstor. Milijaš. Zicer. Bočko. Ne. Štoper. Taj zicer. Samke.